večer svima, dragi partneri, suradnici, prijatelji. Pozdravljam vas u ime dizajnerskog kolektiva Oaza i hvala vam na dolasku. Drago nam je da danas otvaramo izložbu koja je rezultat dugogodišnje suradnje nekoliko partnerskih institucija iz 4 zemlje. To su redom Muzej za umjetnost i obrt, Oaza, Muzej za arhitekturu i oblikovanje iz Ljubljane, Werkraum Bregenzerwald iz Andersbucha u Austriji i Nova Iskra i Mikser iz Beograda. Toga, hvala vam lijepo i kažemo na tri čarovne riječi, izložba je otvorena. Uživajte. Hvala vam.